Posljedice prošlogodišnjih poplava u domu Mila Didulice i danas su vidljive. Ostali su bez vode, a zbog vlage u kući je teško živjeti. Đorđe je tada bio u stomaku, a kada je vodena bujica prešla prag, petočlana porodica borila se da sačuva život. Osjeća se da, osjeća se vlaga i kad je zatvoreno posebno, mi ostavimo otvoreno preko dana, ali noću, ujutru se osjeti posebno. Dokle je bila voda? Pa bila je u svim prostorijama. Izbacili smo, znači sve podove bili, bila i ovdje, znači svud je ulazno. Tako, nismo bili kod kuće, Boga mi dugo, možda mjesec dana. Preživjeli su oluju bežeći iz Hrvatske, pa su navikli na nevolje, ali veruju da uvek bolje predstoji. Tako je bilo i ovog puta. Humanitarka Vera Torbica donela je zamrzivač, bolji od onog koji su izgubili u poplavama. Iznenadio sam se baš da sam ja upao u to, da ja vas dobijem. Ja u većinom ništa nisam uspio da dobijem i onda eto to. Znači će vam ovaj zamrzivač? Kako neće. Jeste imali do sada? Pa imali smo, ali je na stradu poplavi i to je. I onda sad mi znači mnogo. Sreća je za one koji daju, ali i dobijaju. Tako se osjeća i Vera Torbica, ćerka predratnog kragujevačkog oficira Kraljevine Jugoslavije i unuka sekretara kralja Aleksandra, koja je pre 6 decenija otišla u Englesku. Skoro toliko bavi se humanitarnim radom sa Srbima u dijaspori. Ja sam bila u februaru mjesecu u Čačku i vidjela sam šta se dešava, ali kada sam ovdje oko Šapca došla, to me više potreslo i vidjela sam šta je od 61. godine kako radi za humanitarne, za kola sestara, za emigrante koje živi u Americi, Kanadi i Velikoj Britaniji, da i njima pomognem da se povrate nazad i da prožive ono što su izgubili. Pomoć je dobilo 20 porodica iz Orašca, Mišara i Miokusa koji su oštećeni tokom majskih poplava. Vera najavljuje novi dolazak u septembru i novu turu pomoći za ugrožene.